Jel nam plavo? Nemaš, morite, dobro je. I sad možemo da uživamo. I posle neko kaže da smo lude što ustajemo u pet da bi doživjela ono. Vredi svaki minut. Da, inače dobili smo fobiju od trkača i davljenika. Šta god naš izlazi iz vode, beži od njega. Čekaj, sam završim snima. Da usnijem još koji kadar ovdje. Vidi kako se probija kroz oblake. Zato što mi dođemo, mislim, kad na frajer i ustane. Nisam videla življu plažu. Ja ti lepo kažem, sve propustim snimajući, sve ću lepo da prekinem snimanje i da pijem kafu.